Ovim potezom će i sam SNSD koji se postavlja da je iznad sudova i tužilaštava morati da položi račune za protekla dva mandata u vlastima i na nivou Republike Srpske i BiH, kaže Borenović, dodajući da PDP priprema prvih 124 pitanja na koje će SNSD morati da da odgovor. Svako od ova 124 pitanja je afera sama za sebe. Proizvod zloupotrebe, korupcije, mita, pa čak i kriminalnih aktivnosti pod pokroviteljstvom vladajuće stranke SNSD-a. PDP će tražiti, kaže Borenović, i odgovore na pitanje o tome gdje su nestali novci iz budžeta Republike Srpske, fabrike Glinice Birač, Balkan Investment banke, Bobar banke, grantova pojedinih ministarstava, postica i pa do pitanja gdje su Mile Radišić, Dragan Vučetić, ali i ko je ubio Milana Vukelića i ko je kriv za smrt Nikole Đurovića. Biće to sjednica koja će biti posebna ne samo po svom karakteru i sadržaju, nego to će sjednica koja će označiti početak kraja SNSD-a. I mnogi su u SNSD-u u strahu od ove sjednice i u vladajućoj koaliciji, od pitanja i od afera koje ćemo postaviti ili nametnuti, za koje oni misle da su zaboravljene. 8 godina vlasti, desetine milijardi potrošenih na razno razne načine u budžetu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i potpuna kontrola političkih procesa nam daje za pravo da kažemo da će ta posebna sjednica za nas biti vrlo, vrlo bitna. Borenović tvrdi da SNSD zabavlja narod optužbama Saveza za promjene za neke komisije i radne grupe koje ne mogu da proizvedu nikakvo pravno dejstvo te strategiju koje je usvajao SNSD. U isto vrijeme kaže da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik juče u Trebinju uvrijedio građane Srpske tvrdnjom da posla ima, ali da stanovnici Republike Srpske neće da rade ako posao nije u energetskom sektoru i telekomu.